Hapšenje Gospoda Isusa Hrista. Draga djeco, to je sada priča koju čitamo. Isus Hristos nije uspio ni da izgovori ove riječi. Kada se u vrtu među drvećem i žbunjem zablistala svetlost baklji, pojavilo se mnoštvo ljudi sa oružjem i štapovima. Bili su to vojnici i sluge koje su prvosveštenici poslali da uhvate Isusa. Vodio ih je Juda, koji im je rekao onaj kojega jacali vam, taj je, njega hvatajte. Izdajnik je prišao Isusu i rekao: Zdravo, učitelju, a onda ga cijelivao. Isus Hristos je krotko odgovorio: Prijatelju, zašto si ovdje? Zar poljupcem izdeš sina čovečijega? Znajući unaprijed sve što će se sa njim dogoditi, Isus Hristos je sam prišao gomili i upitao: Koga tražite? Isusa Nazarečanina, odgovorili su mu. Kao odgovor su čuli: ja sam. I šta se tada dogodilo? Gomila se povukla i svi su pali na zemlju. Koga tražite? Ponovo ih je upitao Isus. Oni su odgovorili: Isusa Nazarečanina. Isus je i po drugi put odgovorio: Rekao sam vam da sam to ja. Dakle, ako mene tražite, ostavite moje učenike i pustite ih neka idu. U to vrijeme Petar je izvukao svoj mač i udario jednog od prvosveštenikovih slugu po imenu Malho, odsjekavši mu pritom desno uho. Isus Hristos je dotakavši odsječeno uho iscijelio sluga. Petru rekao: uvuci mač u korice. Ili ti misliš da ja ne mogu da umolim mog oca da mi pošalje vojsku anđela? Zatim je, okrenuvši se ka prvosveštenicima i starešinama, Isus rekao: Došli ste da me uhapsite kao razbojnika. Zašto me niste uhvatili u hramu, dok sam sedeo među vama i poučavao? Što se dogodilo sa Hristovim učenicima? Od straha su se svi razbežali i samo su Petar i Jovan izdaleka išli za gomilom. Ne bi li vidjeli šta će zli judejci učiniti sa Isusom Hristom?